الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله يا باحثا عن خير صاحب في الحياة صاحب بقربه السعادة والنجاة درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه فدربهم درب الدعاء درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه فدربهم درب الدعاء تبعوا سبيل المصطفى الهادي الأمين خير الخلائق وهو خير المرسلين وتمسكوا بكتابهم وبأي بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Braćo, mi smo znači prošli puta pojasnili otprilike, koliko se ne varam, dva haditha koja govore u prid hanefijskih pravnika ili medheba o tome da se ruke ne dižu u namazu osim prvom prilikom početnog tekbira. Je li tako bilo? I također smo naveli vjerodostojan rivajet koji bilježi imam u Buhari u svome biografiju Edeni Fesala sa prenosiocima. Da li neko sjeća se ko su bili prenosioci? Vezanje ruku. Jest, od dizanju ruku u namazu više puta. I rekli smo da su tu sve prenosioci koji su dizali ruke, koji imam Buhari između ostalog bilježi, od njih isto također govore po tom pitanju. Omerov sin. Dobro. Dva, ne znam kada. Dobro. Nema nagrade jedno. Nema nagrade. Daj. I rekli smo da je imam Buhari napisao svoje poznato djelo Refu jedeni fesala i ovo je ovdje kod nas, onaj kao što smo rekli, gdje je sabrao unutra onaj preko stotinu rivajeta ili predaja od Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme od ashaba, od tabi'ina, imama, umeta koji su dizali ruke u namazu i negirao je postojanje vjerodostojnost, znači vjerodostojnost haditha i koji govori o tome da se samo diže na početnom tekbiru ruke i da se nakon toga više ne dižu. I nije samo on to negirao, negiraju su između ostaloga svi islamski učenjaci haditha mimo učenjaka Kufe. Kako kaže sam imam Buhari, sa svih krajeva svijeta islamskog tadašnjeg, sa svih krajeva. I on je to spomenuo u svome dijelu, osim znači Kufljana. Ajna. To je prvi znači koji je ocijenio hadith o početnom dizanju ruku u namazu samo. Znači, mi smo ga naveli prošli puta i taj hadith nam dolazi od preko Asima ibn Kulejba, je li tako? On je ga, znači, Sufjan od Asima ibn Kulejba, a on od Abdurrahmana ibn al-Asvada, a on od Alqame, a on Abdullah ibn Mas'uda koji je rekao Ela usalija bikum salata nebi sallallahu alaihi wa sallam fa usala felem jerfa jedeji ila fi ila evul marra. Ili illa fi ili illa marra. Kaže pa je klanjao je, znači rekao je, znači Abdullah ibn Mas'ud, hoće da klanjam, kaže namaz poslanika sallallahu alejhi ve selleme, pa je klanjao, kaže, i nije podigao, kaže, ruke osim na početku. Ha? U rivajetu kod imama Ebu Davuda stoji, onda su ovo rivajet Ebu Davuda kod Tirmidije, kaže osim na početnom tekbiru. Ha? Kod Ebu Džafira Tahavije postoji dodatak thumme la ya'udu, kaže, i ne bi, kaže, više vraćao se i ne bi više, kaže, podizao ruke. Ovaj dodatak jeste dodatak koji je, kako se navodi, kako navodi imamo Darakutni u svome onaj sunenu, mi ćemo poslije da ga navedemo, kaže, između ostalog, jeste dodatak koji nije prenesen vjerodostojno, odnosno ovo je došlo iz pamćenja, ovo je Jezid ibn Ziyad je rekao ga između ostaloga, pa kaže u njegovoj knjizi je bilo drugačije, odnosno nije bilo u knjizi da thumme la ya'udu. A on je bio od onih, ako se sjećate, kad smo govorili o Jezidu ibn Ziyad, jeste da je dodavao Jezidu Jezid, kako smo rekli, dodavao je, znači, u hadith knjige su bili izgore i tako dalje, i on je slab prenosilac. Tajib. Danas, bi iznillahi ta'ala, i pojasnili smo također, znači, rivajete koje bilježi Abu Džafer al-Tahaviju, šerhu ma'ani al-Athar, koji dolazi od
Al-Bara ibn Azib, ako se sjećate, ashab Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam, gdje bi on to rekao između ostalih da Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam prilikom uklanjanja samo jedan puta na početku dizao ruke i također, i mi smo to pojasnili, postoji dva različita lanca prenosilaca i oba dva lanca prenosilaca u slaba, u jednom se nalazi Muemmel i ovaj, onaj... Muemmel. Mi smo rekli da je Muemmel šta je između ostaloga slab prenosilac. Nije ga niko karakterisao kao slabim, međutim Imam Buhari između ostalog rekao za njega da onaj metrukul hadis, kako se kaže za njega. Ovaj, i mi nismo prihvatili rivajet koji dolazi preko njega kad smo govorili tamo vezani ruku namazu kako dolazi na prsa, od, kako bilježi to Ibn Huzejme u svome sahiju, zato što smo rekli da je Muemmel između ostaloga slab prenosilac i sam taj također hadis dolazi preko Asim ibn Kulejba, a za Asim ibn Kulejba smo rekli da je rekao za njega Jahj ibn Ma'in, kad smo govorili o rivajetu koji bilježi imamo Tirmizi, Abu Dawud, od Abdullah ibn Mas'uda, da ako se on osamostali sa nekim hadisom ne prihvata se to od njega, a taj hadis govori o dizanju ruku namazu samo jedan puta. A govorili smo po tom pitanju. I spomenuli smo također da od Asim ibn Kulejba bilježi, odnosno prenosi Sufjane Teuri, a Sufjane Teuri između ostalog karakterisan kao mudelis u hadijskoj nauci, iako je bio imam umeta, iako je bio hafid, iako je bio emirul mu'minin fil hadijit. Međutim, kada tamo govori onaj Ebu Vafa za njega u svome djelu, onaj gdje sakuje mudelise, kaže između ostalog mudelis mešhur, poznati, kaže mudelis, poznat po tom pitanju je bio Sufjane Teuri. Međutim, braćo moja draga, da bi onaj, zato što preko Asim ibn Kulejba sa ovakvom, na ovaj način dolazi mnogo haditha, mi ćemo spomenuti naš stav po tom pitanju bi'idni Allahi ta'ala. Taj, i drugi rivajet jeste, kako bilježe Abu Džafer at-Tahavi, vezan za Al-Bara ibn Aziba, jeste koji dolazi nam preko koga? Zna li ko? Da smo rekli da je slab. Preko Abdurrahmana Muhammed ibn Bilejla, je tako? Muhammed ibn Bilejla. I Muhammed ibn Bilejla jeste slab ravije, slab prenosa, tako da to ne može da posluži kao dokaz. Tajib. Prije nego što naprijed krenemo sada sa njihovim dokazivanjem i s ovim ćemo večeras inšala da završimo, da vas ne zamaramo više. U ovom dijelu znači Ebu Hanife namaz u hanefijskom medhebu. Autor između ostaloga braća zanimljivo na 150. 151. 152. strana. Nije se decidno on izrazio, međutim, sve vuče na njegovu denicu, sve govore, sve citate koje navodi na tu ruku. On, između ostala, kao svi hadisi, hadisi koji govore o tome da se dižu ruke više puta namazu, kaže, su vjerodostojni. Ali kaže, to je derogiran. I zatim navodi on sad tamo dole, ko sve to govori, kaže, tu navodi, osim između ostalog, Tahavija, i između ostalog, on to navodi jednog Gavuđi, onaj poznati, savremeni Suleman Gavuđi, Vehbi Suleman Gauđi. To je jedan Albanac koji je živ u Siriji. I Ašarija, između ostalog Maturidija i tako dalje. Ona je između ostaloga i Hanefija, tvrdokorni Hanefija. I napisao ono dijelo koje zove, ona između ostaloga, As-salatu wa ahkamuha, namazi propisi kroz hanefijski medheb. I taj, između ostalog, Gauđi, isto tako svašta unutra stavlja. Pa odmanju čitaoca kaže... Bak, slušajte, ovaj hadith Abdullah ibn Mesuda ocjenio se koji je dostupno predaje sljedeći islamski velikani. Kezib, ovo je lažna na ovu. Kaže, ovaj hadith Abdullah ibn Mesuda koji dolazi od Sufjane Thevrije, od Asim ibn Kulejba, a on Abdurrahmana ibn al-Esveda, a on od Alqame, a on od Abdullah ibn Mesuda. Ovo je taj poznati ranac, kao smo ga spomenuli prošli puta. Kaže, ocjenio se, kaže, onaj, sljedeći islamski velikađe. U Ahmedu Musnedu stoji jedna predaja. Imam Ahmed, braćo, je napisao Musned i unutra je uvrstio, šta mislite koliko rivajeta? Koliko hiljada? 100. A, nije 100. Gotovo 40.000 rivajeta unutra pa stoji. I unutra je poredao, znači, tako Musned, zašto zove Musned? Zato što je poredan po imenima sahaba. Počinje sa Elifom, pa naprijed, zatim u njega počinje ovako prvo. Oni koji su primili, odnosno prve halife, pa tamo koji su prvi islam, koji su prvi hijđu uradili, tako je poredao, među ostalo. Da su tvorci obradovani dženetom i tako dalje. Ali nigdje on nije svoje kritičke ocjene stavio, taj imam Ahmed. On kaže, između ostalo kaže da je znači islamski čovjek velikan poput imam, znači ocjenio ga vjerodostojnim. To nije istina. Kaže, gdje predaju Nesajom u Sunenu? Nigdje imam Nesaj, kad se vrate nazad, nije ocjenio vjerodostojnim. Svi isti predaju. Zatim kaže kod Ebu Davuda 4 od 8 predaje u Sunenu. A Ebu Davud u Sunenu kaže da su slabe. A on ovdje stavlja da su, kaže, on ocjeni kao vjerodostojni. Zatim kod Tirmizi u njegovom Sunenu koji ocjeni Hasan predao. E ovo jest istina. Imamo Tirmizi kad je naveo ovaj hadis, mi smo ga, kako navodimo u Tirmizi, s ovim
ela usali bikum salat nabi sallallahu alejhi ve kako navodi onaj kako je rekao Ibn Mas'ud nakon ovog haditha da vam klanja kaže namaz poslanika sallallahu alejhi ve sellem pa je podigao ruke samo na početnom takbiru kaže imamo Tirmizi ovaj hadis je šta hasan dobar i on je prvi od islamskih učenjaka muhaditha koji ga ocjenio sa ovakvim sa hasanom dobrim ali imamo Tirmizi braćo je bio poznat između ostalog po tesahuli olakšanom poimanju ili prilasku ocjenjivanju haditha. Tako da on sam u šeru ilmu, u svome iladu, onaj koji je napisao, komentarisao između ostaloga, Alhamdali, između ostalog prvo tomu tamo kaže, svi oni hadithi koji nisu prenosioci optuženi za laž, imaju kod njega otprilike takav stepen. Nisu, znači, niko je nije kritiko, nisu optuženi za laž, niti stajan, imaju takav stepen, kao Hasan, prihvataju se na taj oblik. I zatim drugi koji ga ocjenio prihvatljivim jeste Ibn Hazm al-Andalusi u svome djelu Al-Muhalla. I to između ostaloga je iskoristio ovaj autor na bosanskom jeziku i kaže Ibn Hazm je ocjenio, kaže vjerodostojnim. On je prvi koji to uradio. Prvi koji ocjenio ga vjerodostojnim jeste Ibn Hazm. Međutim, autor nije naveo kako Ibn Hazm nakon toga hadisa pobija stav koji se radi po tom hadisu. Pobija i kaže preče da se radi po ovim hadisima koji dolaze o dizanju ruku ukratko po tom tematici. Jedna predaja kod Ibn Bišejbe u njegovom Musanefu. Ibn Bišejbe nigdje u Musanefu ne kaže neki hadis je li dosta ili slab. Navodi ih samo. Zatim kaže četiri autentične predaje kod Tahavije. Ovo je kedib laž. Četiri autentične. Nije istina, braću. Dvije vjerodostojne predaje kaže u Ebu Hanifu Muslimu, a mi smo govorili o Ebu Hanifu Muslimu kako je njegovo stanje, tako da ovo uopšte ne uzimamo kao ozbiljno. Značajno kaže spomenu da još oko 60 hadisa prineseno 10 različita ashaba po ovoj tematici. Još 60 hadisa ima ona od 10 različitih ashaba da se kaže ruke samo dižu pri početnom takbiru. Ovo je laž i obmana da ne mora biti veća, braćo. Samo dva ashaba prenose ovo kao što bi rekli mi, predaja koja ima stepen refa da je to viđen poslanik sallallahu alejhi ve sellem da tako radi. Samo dva ashaba. I to je Abdullah ibn Mas'ud i Al-Bara ibn Azib. Samo dva ashaba. A oba dva rivajeta mi smo pojasnili kako je njivo stanje. Rekli smo da svi rivajeti koji dolaze od Al-Bara ibn Aziba jesu slabi, shodno govorim islamskog učenjaka i shodno prenosiocima koji smo obradili. I rekli smo za hadis koji dolazi preko Abdullah ibn Mas'uda, kod njegov govor, da vam klanja kao što je klanja poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jeste između ostaloga šta ima prigovore. I mi smo spomenuli te prigovore brzinu. A rekli smo da su lancu prenosilaca nalazi ko Asim ibn Kulejb. Kaže Hafiz Zehebi za njega u svome divanu, kaže Asim ibn Kulejb, kaže Saduku, kaže Isra Ljubim. Kali ibn Medini, la yuhtaju biman farada bihi. Kaže, rekao je Ali ibn Medini, Ali ibn Abdullah, onaj što smo govorili, šejh imamu Buhari, sa hadisom koji prenese samo nama Asim ibn Kulejb, od njegovog šejha niko drugi ne prenosi osim on, kaže, njegov se uzi hadis šta? La yuhtaj, ne uzima se. Ne mreš dokazio s tim hadisom. A ovaj hadis dolazi samo preko njega od istog šejha, a to je od Abdurrahman ibn al-Asvada. Ajna. Niko drugi ne prenosi. Sad u ovom govoru ne može da privati, ne može da privati. Međutim, mi opet kažemo, kao što je sam šejh Albani, između ostalog, rekao u Asu Sifati Sala, kaže ovaj hadis je vjerodostojan. I mi ćemo ga kao tako prihvatiti, nek bude vjerodostojan. Lanac prenosilaca je prenesen vjerodostojnim putem, ne bude kao tako, iako su mu prigovorili imam Buhari, Ebu Hatim al-Razi, imam Ahmed i mnogi drugi, njih 13 najvećih islamskih učenjaka u hadisu, su prigovorili u hadisu. Naprotiv, Ibn Qayyim al-Jawzi kaže za ovaj hadis, ili hadise koji dolaze na ovu tematiku, on ne dizanju ruku namazu, kaže da svi lažni. I kaže ovaj hadis također od Ibn Mas'uda. I Ibn Taymije između ostalo kada govori tamo Minhađu Suneti Nebavije u trećem tomu isto također nabraja u slabe ili lažne hadise, stavraja i ove hadise koji dolaze o ne dizanju ruku više puta u namazu. Međutim, eto, mi ćemo radi da ne bi bilo rasprave, prihvatamo ovaj hadis. Čak pod pretpostavkom da je vjerodostojan. Jel u redu sada? Sad ćete vidjeti čemu se radi. Ako nam dođe jedan hadis da je vjerodostojan, jedan, kao što je u slučaju ovome sad, recimo, ako prihvatimo ovaj vjerodostojan hadis, on ne dizanju ruku u namazu. Ovo sad zahtijeva malo koncentracije, i ovo vam je, braćo me drago, ono što možda neko uči danima, mjesecima, ali godima vi odbijete sad servirano u par minuta. Ako nam dođe jedan vjerodostojan hadis, a njegova suština, sadržaj, se suprotstavlja vjerodostojnijem hadisu, jedan nam dođe vjerodostojan, prenosioci su ocjenjeni kao povjerljivi,
ali njegova suština ili sadržaj se suprotstavlja vjerodostojnijim prenosiocima. Između ostaloga kaže, koji se prihvata sad hadis? Ovaj se vam prihvata, a ovaj vam se šta? Ne prihvata. Ako se radi samo o jedan, a ako nam dođe jedan hadis vjerodostojan, a dođu nam dva hadisa vjerodostojnija, je još gora stvar, je li tako? A ako nam dođe jedan, a dođe nam tri, a dođe nam četiri, a šta ako nam dođe jedan hadis vjerodostojan, a na ovoj drugoj strani dođe hadis koji je mutawatir? Kako kaže Imam Buhari u svome djelu, Rafu Edeni, navio 17 ashaba. 17. Bejheqi kaže da njihov broj preko 20. Silfi kaže da je njihov broj 17. Pasite sad ovo. Hafid al-Iraqi kaže, ja sam uistraživao, kaže, dosao sam do rješenja da im ja, šta, 50. Ovo je govor Hafid al-Iraqi. Uglavnom, u svakom slučaju, njihov broj je velik. I smatra se mutavatirom, smatra se mutavatirom. E sada, ako nam dođe hadis ahad, šta je hadis ahad, dijeli se na tri skupine, nismo rekli. Prva jeste da je šta? Garib. Druga da je šta? Aziz. I treća da je mešhur. Garib jeste da prenosi samo jedan ashab od poslanika sallallahu alejhi ve selleme i u svakoj generaciji. Bitno je ovdje. Samo da u jednoj tabak ima jedan, gotovo, smatra se garibom. Drugi aziz da prenosi dva ashaba ili u nekoj generaciji nakon toga. I mešhur jeste da ga prenese tri preko, ali ne dostiže stepena mutawatira. Ovaj hadis o nedizanju ruku po pitanju vjerodostojnosti samo je, ako ga prihvatimo vjerodostojno, ovaj rivajet od Abdullah ibn Mas'uda. Abdullah ibn Mas'ud prenosi nešto, a na drugoj strani 20 i nešto, recimo sahaba, prenosi suprotno govoru Abdullah ibn Mas'uda. A prenosioci koji su vamo, koji bilježi imam Buhari u svome sahihu, imam Muslim u svome sahihu, jesu daleko povjerljiviji hafizi umeta od prenosioca koji su vamo kod Abdullah ibn Mas'uda u ovom hadisu. Stoga shodno pravilima hadijske nauke se kaže, ako nas se suprotstavi hadis jedan, hadisu drugom, a prenosioci ovog hadisa jesu, između ostaloga, okarakterisani, kritikovani malo. A vamo sve hafidi, primjerno, privata su ovaj hadis. A ako nam dođe hadis ahad, makar bio vjerodostojan potpuno, a vamo dođe nam hadis mutevatir, hadis ahad se odmah šta? Ostavlja, radi se po mutevatiru. Ovo su, braćo moja draga, jednačine što se kaže matematički kad se uči u matematike. U hadijskoj nauci. Da li radi po ovim jednačinama? Jok. Njihovi najveći znanstvenici u hadijskoj nauci kod Hanefija ovo govori svojim knjigama. Međutim, jer postupaju po tome. Jok. Zbog čega? Zbog ta'asuba, tako zvanog. Pristrasnosti ka svome imamu i svome mezhebu. Dobro. Slušajte sad ovo. Kaže se između ostaloga u definisanju hadisa koji se zove šaz. Šaz hadis, jeste hadis odbačen. Na stran. Ne prihvata se i on je slab hadis. Šaz hadis jeste, kaže se ovako. Šaz hadis jeste onaj čiji prenosioci su svi povjerljivi. Prihvatljivi. Ali se kaže sadržaj tog hadisa suprotstavlja sadržaju kojeg prenose povjerljiviji prenosioci. Makar jedan hadis da bude. Jedan da bude. I ovaj se odmah hadis smatra čime šazom, ne prihvata se, ne radi se po njemu i gotovo. A šta misliš kad ti dođe vam jedan hadis, a vamo ti dođe mutavatir? Odnosno, drugim riječima, ovo je govor bolan svih hanefijskih učenjaka u hadijskoj nauci. Odnosno, drugim riječima, čitav medheb u ovom pitanju radi po kakvom hadisu? Mutavatirom, jer odosljeno ili po šazu? Šaz! Jer dozvoljno je raditi po šazu, nije dozvoljno zato što ulazi u grupu slabih haditha, a suprotstavlja se vjerodostojnim od njega. Ovo je jedna stvar. Druga stvar, pa se sad jedno pravilo kajda, kaže men hafize hudžetun ala men lem jahfad. Kaže, ko zapamti neki hadith, to je dokaz protiv onoga koji ga nije zapamtio. Ibn Mas'ud je zapamtio, ako ćemo krenuti, da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije dizao ruke osim pri početnom tekbiru. Nije dizao ruke kad išao na ruku, nikad bi se vraćao sa rukua. Ali su drugi ashabi zapamtili da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem dizao ruke kad bi početni tekbir donio, kad bi išao na ruku i kad bi se vraćao sa rukua. Pravilo hadiskoj nauci kaže: "Men hafize hujjatun ala men lam yahfaz." Ko zapamti nešto od sunneta Allahu poslanika, to je dokaz protiv onoga koji nije zapamtio. Šta znači ovo?
Onaj koji nije zapamtio, nema pravo da se buni, što bi rekli mi. Gotovo, nisi zapamtio, ovi su zapamtili. Drugo pravilo, kaže, zijadetu mine fiqati makbula, kako se kao su braću pravila u hadijskoj nauci. Kaže, dodatak koji dođe u hadijetu od povjernijih prenosilaca, kaže, makbula, prihvata se. Šta znači ovo? Ibn Mesud je donio, došao sa hadijestom da je Allah poslanik sa srme samo pri početnom tekbiru donio tekbir. Drugi ostali prenosioci, provjerljivi su donijeli hadise da je poslanik sa srme dizao ruke i prilikom odlaska na ruku i se vraća, to je tako zijade dodatak. A ako taj dodatak prenesu u povjerljivi prenosioci, prihvata se, prihvata se. Dobro. Sa zlatnom pravilom dolazi. Kaže, innel musbet muqaddimun ala annafi. Ovo zapamte dobro, ovo se navodi u hanefijskim djelima fiqha i navodi se i također i u usulu i ovo je opće prihvaćeno kod svih islamskih učenjaka haditha usula i fiqha. Kaže, hadith koji nešto potvrđuje, ima prednost, daje mu se prednost i uzima se nad hadithom koji nešto negira. Ovo su braćo zlatna pravila hadithskoj nauci. Dobro. Hadith koji mi nešto potvrđuje, njemu se daje prednost i uzima se nad hadisom koji nešto negira. E, postaj sad. Hadisi koji dolaze preko Abdullah ibn Omera i ostali, jeste da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem viđen da bi prilikom početnog tekbira dizao ruke. U visini ramena, rivajet, u visini ušiju. Zatim kad bi išao na ruku, ponovno bi dizao ruke. Kad bi se vraćao sa rukava, ponovno bi dizao ruke. Ovo je šta musbet. Ono što je viđeno. Njem se daje prednost na čemu? Nad hadisom koji negira dizanje ruku u namazu. Kao hadis od Abdullah ibn Mas'uda koji kaže da vam klanjam i pastor. On je rekao poslanicu, sad sam nije činio. Nego samo ja ću vam klanjati tako i tako. I razumijete ovo? Znači došli su nam rivajeti koji su, da su vidli ashabi kako poslanicu sad nešto čini. A drugi došli nam rivajet gdje suprotno tome se prenosi praksa poslanika sa srme. Daje se prednost čemu? Daje se prednost onome čemu je viđeno, jer su oni šta? Vidli to svojim očima. A on što nije vidio to, prepuštamo njemu. Razumijete me, braćo? Ono što su ashabi vidli svojim očima. Zamislite sada, mi kažemo, ovdje sad nam dođe 20 ljudi, kažu, vidli smo crveni kombi ispred džamije parkiran. Dođe nam sad jedan, kaže, ne znam je li bio, ne znam je li bio kombi tamo. Čije se privata? On je rekao, nije bio. Nije negirao to, nego samo kaže, ne znam. Privata se šta? Musbet, ono što su oni vidli, a to da je bio crveni kombi ispred džamije. Dobro. E sad ključ svega ovoga, pasite sad, braćo. Dolazi nam hadis koji bilježi imam Buhari u Refu Jedini Fisala i bilježi ga također imam Ahmed u svome Musnadu. Sa istim lancem prenosilaca kojeg bilježi imam u Tirmidhi u svome Sahihu, preko Sufjane Theurije, preko Asim ibn Kulejba, preko Abdurrahmana ibn al-Asveda, a ono dalke ima Odin ibn Mas'uda. A pasite sad sadržaj. Kaže hadesena Hasan ibn Rabija, ovo govori onaj imam Bukhari. Hadesena ibn Idris, Abdullah ibn Idris, imam umetu hadisu. Ani Asim ibn Kulejb, od Asim ibn Kulejba, ani Abdirrahman ibn al-Esvedi, od Abdurrahman ibn al-Esveda, hadesena Alqame, prišao me kaže Alqame. Enni Abdallah, radijallahu anhu, kal. Je li isti lanac ili je isti lanac? Da je kaže Abdullah ibn Mesud rekao. علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة فقام فكبر ورفع يديه كاجي الله وبصلي صلى الله عليه وسلم كاجي ناس يبدو نمازو باي كاجي استاو قام استيان قيام كاجي ذاتي مشتا فكبر باي كاجي دونيو تكبير ورفع يديه ثم ركع ذاتي مكاجي اتشن لوكو شتا ناتي اوبرج امبرتاتي حديث Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem se šta podučavao namazu, pa je kaže stao. Fa kebbere, pa je kad donio tekbir, thumma rafa yadayhi, ona rafa yadayhi, thumma raka. Pa je kaže podigao ruke i zatim je kaže šta? Otišao na ruku. Šta sad ovo znači? Da je dizao ruke. Da je dizao ruke. Isti lanac prenosi laza. Molim? Isti lanac, što tako je. Pazite sad. Zato kažu islamski učenjaci Ebu Dawud, kada navodi ovaj hadis od Abdullah ibn Mas'uda, je sam dizao pri početnom tekbiru, kaže ovo je hadis dugačak. Nije, kaže, istini, taba je nispravo hadis, kaže ovo je hadis dugačak. Ovo je skraćen. U biografijama Sufjane Theurije i u biografiji Asim ibn Kulejba, mimo ostalo, kaže se, među ostalo kritičari su rekli, kaže, hadise su, kaže, kratili.
Hadise su šta? Kratili. Znači, ne bi decidno išli u opisivanje haditha. U svaku riječ. Ko što su mnogi zahtjeli da bude svaka riječ. Nego bi znači između ostalo šta? Znači, kratili bi znači sam sadržaj haditha. Ovo je kritika, nije kritika za određene prenosioce. Nisi. Dakle, ovdje imam Buhari, ovo navodi također imam u Ahmedu, u svome Musnedu, kaže šta? Da kad bi kaže između ostaloga, Allah poslani se od Abdullah ibn Mesuda preko Asmu Koleba, kaže kada bi htio Allah, podučio nas kako, kaže, kame, stao bi, kaže, fekebbere, varefa jedehi thumme, reka, kaže, pa bi kaže donio tekbir, a zatim bi kaže otišao na ruku. Refa, pa bi donio tekbir, kaže, podigao bi svoje ruke, a zatim šta, otišao na ruku. Je li imaju ti rabi smušen u ostima? Ne se, zatim onaj... Zatim kaže Buhari, وَهَذَا الْمَحْفُوظُ عِنْدَ أَهْلِ النَّظِي مِنْ حَدِيثِ عَبْدِ اللَّهِ بِنْ مَسْوُدِ I ovo je, kaže, ono što je zapamćeno kod stručnjaka u hadijskoj nauci. Od hadisa Abdullah bin Mesuda. Ovo je to. Ovo je ono što je zapamćeno i preneseno kako treba. A ovamo je preneseno šta? Suprotno ovome što se ovdje navodi. Taj. Sad ćemo navesti još jedan rivajet sa kojim dokazuju hanefijski pravnici ili učenjaci ili medher. I ovaj hadith dolazi nam, navodi imamu Darekutni u svome sunen. I navodi ga Tahavi, navodi ga Ibn Abi Shaybu u svomu sanefu. Ovaj hadith dolazi preko između ostaloga Muhammed ibn Jabira an Hamad an Ibrahim an Alqame an ibn Mas'ud. Kaže ovaj hadith dolazi preko Muhammed ibn Jabir Yemeni, a on ga prenosi od Hamad ibn Abi Suleiman, a Hamad ga prenosi od Ibrahima, a Ibrahim an Alqame od Alqame, a Alqame od ibn Mas'uda, Abdullah ibn Mas'ud. Kaže Abdullah ibn Mas'ud, صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ومع أبي بكر وعمر ولم يرفعوا أيديهم. كاجي كلانياوسم كاجي سا الله يمبوسانيكم صلى الله عليه وسلم إكلانياوسم كاجي سا أبو بكر إكلانياوسم سا عمر إيوني كاجي نيسو ديرا ديزالي سوي سوي روكي أوسيم بري بوچتون تكبيرو prilikom stajao u namazu. Jel tako ili nije tako? Jel dokaz ili nije dokaz? Muhammed ibn Jabir jeste slab prenosilac. Naprotiv, znate šta kaže imam Ahmed za njega? Kaže, između ostalo kaže, la, kako ćemo reći, la yuhadithu anhu illa men sharru minhu. Ovako dolazi. Kaže, od njega ne prenosi hadithe osim onaj koji gori stanje nego njegovu stanje. Imam Buhari ga je uvrstio u slabe prenosi od svom djelu Duafa Sagir. Također imam Unesai, kaže za njega Ahmed u rivajetu, kaže Jahim Ben, kaže la šej, ništa ne vrijedi. Slab prenosi na skroz. Muhammed ibn Jabir. Kaže on, onaj Muhammed ibn Jabir, kaže an Hamad ibn Suleiman, on je učitelj Ebu Hanife, rahimahullah. Za njega postoji kritika postoji između ostaloga, za njega ono što je najbliže, kaže, on iskreno ljubi Saduk, kaže onaj, međutim šta, loših pamćenja, pobrkao je znači hadis. Zatim od onaj Ibrahima, a Ibrahim je koristio Ananu od Alkame, a Ibrahim Nehaj je bio između ostalog, okarakterisan kao modelic, neću mići u to, ali dosta nam je ovo šta, da je Muhammed ibn Jabir ocjen kao slab ravi ili slab. I opet ovaj hadis dolazi preko Abdullah ibn Mas'uda. Čak i da je vjerodostojan, da prihvatimo to, opet se suprotstavlja ono što je vjerodostojnije od toga. Dobro. Sad, hanefijski učenjaci koji nisu mogli pobiti vjerodostojnost hadisa koji govori o dizanju ruku u namazu. Ne mogu pobiti. Rekli su, jest. Ali to je, kaže, derogirano. Prije se, kaže, dizale ruke u namazu, ali je to derogirano, pa se kao, pa je poslanik sa osnovne prestao da diže svoje ruke. Pa ste sada kako izmišljaju hadith.
Kaže Anenes, men refa jedej... Dobro, ovo ćemo kasnije da navedemo. Idemo ovaj hadis. Hadis dolazi od Ibn Abbasa. Kaže, kane Rasul sallallahu alaihi wa sallam jerfa jedejhi kullama reka va kullama refa thumma sara ila iftitahi salati va tereke ma siva zalik. Kaže, poslanik sallallahu alaihi wa sallame, ovo hadis dolazi preko Ibn Abbasa, Abdullah Ibn Abbas. Kaže, poslanik sallallahu alaihi wa sallam bi kaže, kada bi klanjao, kaže, stvarno dizao svoje ruke, kad bi htio da ide na ruku, kad bi se vraćao sa rukua. A zatim mi kaže to, šta kažu, onaj, ostavio, napustio to, onaj, i samo bi kaže to uradio prilikom početnog tekbira. Dobro. Qal ibn Jawzi, ba'den hakahu fi tahqiq, hada hadithu la asla lehu. Pa je rekao ibn Jawzi, nakon što je ovaj hadith u tahqiqu, kaže, ovaj hadith nema svoje osnove. Šta znači la asla lehu? U hadijskoj nauci kad se kaže hadisun la asla lehu, hadis nema svoju osnovu, odnosno nema lanca prenosilaca. Neko ga izmislio bez lanca. Kad bi sad ovdje se dvojica sjela i govorila, hajmo reći, od Ibn Abbasa da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao tako i tako. Nema ni lanca nikako. Zatim drugi hadis, dobro slušajte, od Enesa radijallahu anhu kaže, men refa jedejhi fi salati fela salate lehu. Kaže, ko podigne, kaže, ruku o namazu, mimo početnog tekbira, naravno, kaže, fela salata lehu, taj nema namaza. Namazom im pokvaren babi. I ovo se također navodi od Ebu Hurere. Ravahu hakimu fi el madhali, wa kale innehu mevdu'u. Kaže, bilječ ga hakim u madhalu, kaže, zatim kaže, ovo je lažni hadis. Jo, ti sad servira neko profilo, ti tamo u knjigama navede, tamo sve, rekao poslanik, ti se ispripadaš, sad. A to su sve. On je laž. Dobro, nas zanima ovdje šta kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, to kaže radio, zatim je to kaže napustio i kaže hadisi koji govore dizani ruku su, kaže šta, derogirani hadisi. I ovo je ono što Hanefije sada pokušavaju da plasiraju. Jer je sve pobijeno. Pobijeno je da je njihovo vjerodostojno, pobijeno je da hadisi ovi nisu ispravni, s druge strane, šta im je sad ostalo? Derogiran. Radio prije poslanik sa sveme, pa je, kaže, napustio. Dobro, mi ćemo sad samo na brzini još da spomenemo. Navod ibn Abi Shaybu u svome trećem tomu, kaže, među ostalog, hadesana Mu'ad ibn Mu'ad, an ibn Abi Urube, an Qatade, an Hasan al-Basri. Ovaj hadis, ovaj lanac prenosilaca je, braćo moja draga, ko pećine. Kaže Hasan al-Basri. Ko je Hasan al-Basri? Da li zna neko ko je Hasan al-Basri i kada je umro Hasan al-Basri? Rođen je u gradu Basri u Iraku. Basri. Basri. La, la, la. Ebeden, nikako. On je umro 110. godine po Hidžri. Rođen je 20 godine nakon smrti poslanika sallallahu alaihi wa sallam. 30. godine otprilike po Hidžri rođen. Zapamtio između ostaloga, kako sam kaže, 70 učesnika Bedra. Ogroman broj ashaba je zapamtio ko? Hasan al-Basri. Sa njima živio, družio se, učio od njiha i preose hadite od njih, između ostaloga. Jel u redu? Kaže Hasan al-Basri, kane ashabu nebiji sallallahu sallam fi salatihim ke enne ejdijahum maravihu idha rekao idha refao ruusahum. Kaže ashabi poslanika sallallahu alaihi wa sallam, ashabi poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kad obilježi Hasan al-Basri? Za vrijeme života poslanika sallallahu alejhi ve selleme ili nakon njegove smrti? Rođen je 20 godina nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Živio sa ashab, znači nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kaže drugovi Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme, u namazu su, kaže, u namazu kad bi išli, kaže, na ruku i kad bi se sa vraćali sa njega, podizali svoje ruke da su izgledali poput meravi. Šta su meravi? Lepeze ili one što se okreću na... Ventilator ili lepeze. Što da kaže? Samo ovako su radili. Allahu akbar, sami Allahu limen hamide. Ovako su, kaže, izgledali. Ovo je govor čovjeka koji je živio sa ashabima. Koji je gledao ih kako oni klanjaju. Zar može biti derogirano nešto? A poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ako je derogirano, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to znači više nije radio. Kako je moguće da ashabi dolazi množina? Da su to praktikovali? A derogirano? Laži obmana. Laži i obman. I ovo je predavanje opet loja za bubrege, kako smo rekli prošli puta. Zamislite, ovaj autor ovdje, braćo, u ovoj knjizi sada, na dvije, tri stranice
A ne bu Hanife namaz, a ne fiskom mezhebu. Sada priznaje da su vjerodostojni hadisi, ne možemo ih pobiti, ali šta je derogirao? Reko ova, reko ona, reko ona. Mene zanima ko? Na lice mjesta idemo. Ko? Onaj koji je živio sa ashabima. Šta je rekao? Ja sam gledao ashabe i kad su kaži klanjali, podizali su svoje ruke. I kaže šta su još radili? Kad bi išli na ruku, podizali. Kad bi se vraćao i bili su, kaže, poput lepeza pokret ili ovih vjetrenjača ili ventilatora, što bi rekli mi. Ovako, samo. Jeste me razumjeli? Ovo mene zanima. Mene zanima govor neko koji je došao nakon toga. Ovako se znanje uzima i ovako se znanje prenosi. I ovo je također bilježi imam Buhari u svome djelu Refa Edeni Fisala. Sad ćemo se da vratimo na njega malkice, pošto ima još jedan rivajet od još jednog onaj tabijena koji je živio sa ashabima, 55. 56. Evo ga. Ovaj rivajet također Buhari navodi u svom delu Refa Edeni. Zatim navodi također hadis od Humejda ibn Hilale. Humejda ibn Hilale jeste, braću moja, tabi'in. Od njega bilježi Buhari i Muslim, svojim sahih Abu Dawud i Tirmizi i Nesai ibn Mađe. I isto također živio sa ashabima, prenosi od ashaba. Živio sa njima i od njih prenosi. Kaže, kane ashabu nebi sallallahu sallam ila sallu, ka ene ejdijehum hijale azanihim al marawihu. Kaže, ashabi Allahov poslanika sallallahu alaihi wasallam, kaže mi kad bi klanjali u namazu bili, kaže, podizali svoje ruke, ali tako, do višine svojih ušiju dolazili, kaže, bili poput, kaže, vjetrenjača, pokretni lepeza ili tako dalje, meravih. Još jedan, zatim pa se šta kaže imam Buhari, nakon što navodi hadis od ovaj rivajat od Hasan Basrije i od Humejda ibn Hilala, kaže šta, kale Buhariju, felem jestesni el Hasanu ve Humejda ibn Hilal, ehaden min ashabi nebi sallam tu ne ehad. Kaže, Buharija kaže, zato kaže Hasan i kaže Humejda ibn Hilal koji go prenosio za saba, kaže nisu izostali nijednog saba. A, ovo se kaže, ovo se odnosi na sve ashabi bez izuzetka. Ovo je govor Buharije, braću. Zatim, braću, još samo ovdje navedemo, kažu, imate sad rivajeta, koji da kazu hanefijski učenjaci, kaže, mi ćemo uzeti samo ove koji su malo jači. Kaže, Abdullah ibn Omer, kaže, među ostalo, kaže, također, kaže, dizao ruke samo pri početnom tekbiru. I kaže, ovo je prenesao je dostojno nama. Naproti, Buharija bilježi u svome sahihu i kako navodi u Refa jedini, od Abdullah ibn Omer da je vidio Allaho poslanika sa svojim, kaže, kako diže ruke. Allaho poslanika u namazu, kada bi, kaže, išao na ruku i kada bi se vraćao sa ruku. Jel moguće da Abdullah ibn Omer vidi Allahu poslanika zatim suprotno postupa tome? Nemoguće. Pa kažu, to je derogirano opet. Dobro. Slušajte s ovo. Bilježi da li je kutni u somljelu sune. Sa vjedosim lance prosi kako je šejh Albani o sinu sifatu salatu nebisa o salem u asu sifatu salatu. Kaže, da je Abdullah ibn Kane ibn Omer i da ra'a ređulen yusalli la jerfa idehi kullama khafada wa rafa hasabahu hatta yarfa. Kaže Abdullah ibn Omer. Abdullah ibn Omer, kad vidio kada čovjeka kako ide na ruku i vraća se sa ruku, a kaže ne bi dizao svoju ruku, uzme kamenčić i gađao bi ga, kaže kamenčić, a on kaže sve dok ne bi, kaže, počeo čovjek dizati ruke. Morate misliti kako obmanju ljude. Šta je radio Abdullah ibn Omer? Kaže, kad bi vidio čovjeka, kad bi išao na ruku, ne bi dizao ruku, i kad bi se vraćao sa ruku, a ne bi dizao ruku u namazu, on bi, kaže, uzeo kamenčića i kamenčićima ga gađa u namazu. Sve dok, kaže, ne bi, kaže, šta, počeo dizati ruku u namazu. Pogledaj, bole. A sahabi kameno gađali ono ako ne tiže ruku. A namaz zabranjuju i kažu, vehabije su to. Morate misliti, bole. A sahabi, ridvanullahi alejhim, kako se navodili, gađali kamenčićima one koji nisu dizali ruke u namazu više puta. A mi ako to danas radimo, bivamo optuženi, teroristi su, vaki su, naki su, plaćeni su, vahabije su i sve smo stalo. I zabranjuje ti da dođeš u džamiju, Martin. Pogledajte na šta je sunet došao. Na šta praksa sahaba je došla. Zatim također, navodi rivajet, kaže isto također Ibn Abbas je, kaže, viđen između ostalo. Abdullah Ibn Abbas,
Amidžić Allahov poslanika sa osam kaže, viđen između ostalo kaže da je dizao ruke samo pri početnom takbiru. Međutim, naprotiv, hadisi koji dolaze do Allahov poslanika sa osam, kako navodi Imam Buhari, Refa i Deng, dolaze preko Ibn Abasa također da Allahov poslanika sa osam dizao ruku namazu više puta. Abdurazak navodi nama sa rivlosim lancem prenosaca, između ostalo kaže da je onaj Ebu Hamza kaže, vidio sam Rejut Ibn Abbas. Kaže, vidio sam Ibn Abaza, kad bi, kaže, počeo da klanja, kaže, podigao bi svoje ruke. Kaže, kad bi išao na ruku, također bi podigao svoje ruke, kaže, i kad bi se, kaže, vraćao se ruku, također bi, kaže, podizao svoje ruke. I ovaj hadis je također prenosio se dosta lanca prenosilaca. Šta insan na kraju da kaže? Šta insan? Hoće sunet da ugase. Hoće sunet da ugase i ono što je vjerodostojno da ugase, primjera radi. A ono što nije vjerodostojno preneseno, ili što ima opaski koliko hoćeš, i ono što je šaz da stavi na stepen suneta, a svakog drugog da osudi po tom pitanju. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum.